Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je najveća kamatna stopa sa kojom se zadužila Srpska do sada 6% i da su sve priče o prezaduženosti orkestrirane laži. Višković je rekao da ukupni dug na dan 31. juli iznosi 39,5% bruto domaćeg proizvoda, a u prošloj godini BDP je iznosio 14,5 milijardi konvertibilnih maraka. Predsjednik vlade Srpske rekao je da su protesti pravo sindikata, a da mu razlozi koji se navode za najavljene proteste nisu do kraja jasni, jer je sporazum koji je zaključen 1. juna prošle godine između vlade Srpske i pet granskih sindikata, kako kaže, do kraja ispoštovan, objavila je SRNA.